Meni fascinantan primjer bio je jednog učenjaka koji kaže, učio sam pred 400 učitelja, šejhova. I kaže, od njih sam uspio da naučim, kaže, gotov 4000 hadisa. Subhanallah. Dakle, Buharina zbirka, bez ovih što se ponavljaju. Aman. I kaže on, ali od tih 4000, kaže, ja sam uzeo samo jedan. I kaže, posebno ga tretiram i on me vodi kroz moj život. Zamislite. 4000 hadisa ima. Znate koliko traje, dakle, period, mi smo došli do 717. Kaže on, 4000, a kaže, samo sam jedan hadis uzao i on mi je bio vodilja u ovome životu. Kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, radite za ovaj svijet onoliko koliko ćete ostati na njemu. A kaže, radite za budući svijet onoliko koliko ćete biti na njemu. I radite za Allaha onoliko koliko vam je Allah potreban, a kaže, radite za vatru onoliko koliko je možete izdržati. Subhano. Četiri stvari. On kaže, ove stvari su mene kroz život vodile. Radi za dunjaluk, kaže, onoliko koliko ćeš ostati na njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živio 63 godine. I uzima se da je to prosjek njegovog umeta. Pa neko premaši, a neko jeli ispod 63 preseli i vrati se svome gospodaru. Ali to je neki prosjek. Ali poredijeći, draga moja braća, 60 godina, ali 100 godina sa vječnošću jeste jedna mala tačka ili neka mrlja gdje gubio se svaki trag. Ako imamo neku skalu da je ovdje 1000 godina da se nalazi, 100 je kao jedan mali prst. Poredijeći sa vječnošću, dakle, ne može se nikako, subhanallah, porediti. I kaže poslanik, radi za dunjaluk onoliko koliko ćeš ostati na njemu. I sad ti porediš 60 godina rada na dunjaluku, a kaže, za ahiret radi koliko ćeš ostati na njemu. A znamo koliko ahiret traje, vječno. I kaže, subhanallah, treću stvar, da dakle budemo Allaha da tražimo onoliko koliko moramo biti sa njim. A mi znamo kada učimo dovu, Allahu nemoj nas prepustiti sebi nikoliko šta treptaj ok. Često znamo učiti tu dovu. Dakle, nemoj nas ni toliko prepustiti. Što nam hoće kazati poslanik, da u svakome trenutku moramo raditi za Allaha dželešanu. Moramo biti iskreni u našim djelima i raditi za uzvišenog gospodara. Da se u našim djelima poklope iskrenost i ispravnost. Jer ako nema jedno od ove dvije stvari, da djelo je manjkavo. Djelo mora biti iskreno, radi Allaha urađeno, i mora biti ispravno. Ako je djelo iskreno, a nije ispravno, ne može biti u redu. I obrnuto. I kaže posljednju stvar, a radi za vatru, to jeste griješi. Onoliko, kaže, koliko je možeš izdržati. A mi znamo, Hazreti Omer, da mu se Allah smilije, znao je prinositi svoju ruku vatru. Pa kaže, kušaj sine Hatabov. Dakle, malo bi gledao da ga vatra sprži. Da vidi šta je džehennem. A mi ne možemo vatru, dakle, izdržati nikoliko sekunda, dvije. Dakle, odmah moramo, dakle, refleksivno vratiti svoju ruku. Kaže, toliko trebaš griješiti. Haman, pa nikako. I kaže ovaj učenjak, ovo je hadis koji je mene vodio kroz cijeli moj život. Subhanallah, kada pogledamo insana kojeg je Allah stvorio kao onog koji zaboravlja, i zato ga je nazvao jeli el insan, onaj koji zaboravlja, on je stvoren od razuma, to jest u njemu se nalazi razum i nalazi se strast. Te dvije komponente čovjek je dužan da ovlada njima. Hasan el Basri kaže da čovjek mora biti starješina nad svojim tijelom i ne smije dozvoliti da njegovo tijelo upravlja njime. Jer ako dozvoliš da se strasti vodi, tada ideš šejtanovim stopama. A ako ti budeš onaj koji će razumom ovladati svoje strasti, onda kaže poslanik, uzdižeš se iznad nivoa meleka. I zato trebamo uvijek, koje god djelo dobijemo, da ga stavimo na taj mizan, na tu vagu, da vidimo gdje je bliže. Da li ide bliže zdravome razumu ili ono ide bliže strastima. Zato nam Allah poručuje u kuranskom ajetu koji smo prethodno dakle proučili, neka svako od vas pogleda šta je pripremio za sutra. Za sutra, odnosno za svoj susret sa svojim gospodarom. Gdje ćemo izaći ja i ti
bez ičega, bez ikakvog pomagača, bez ikoga ko bi nam mogao šapnuti nešto i polagat ćemo račun za ona svoja djela koja smo na dunjalku radili. Zato je veoma važno kada govorimo o razumu i strastima, jeste da imamo u svojim glavama glavnicu. A to jeste one stvari koje svako od nas mora raditi. To su one stvari koje Allah Dželešanu nama naređuje i koje nam Allah strogo zabranjuje. Ono ostalo, sve što dolazi od suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili lijepi običaja i lijepi navika, jeste da kitimo ono što imamo glavnu. Ali osnova je da tu glavnicu ne smijemo izgubiti. Onaj ko nju izgubi, on je u očitoj zabludi. Dakle, imamo glavnicu i oko nje se moramo vrtiti. A kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada vam ja nešto naredim, to kaže uzmite koliko možete. A kada vam nešto zabranim, toga se klonite u potpunosti. Subhanallah. Kada vam nešto naredim, kaže izvršavajte to onoliko koliko ste u mogućnosti. I niko od nas ne može dakle isto da izvršava obavez. Neko više, neko manje. Ali moramo imati ovu osnovu. Znamo da farzove ne smiješ zapustiti. A ostalo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da izvršavamo koliko možemo. Ali nam zato daje drugu dimenziju, kaže, ali kada nešto zabranim ti, to moraš skroz ostaviti. Dakle, u haram, ono što je zabranjeno, ne smijemo nikako ti i ja, dragi moji brate i sestro, ulaziti. I zato nas ulema uči, pa kaže da je vrhunac dobročinstva, odnosno vrhunac ovoga gdje možemo mi da razlikujemo razum i strasti, jeste, kaže, ihsan. A to je onako kako nas poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uči, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, subhanallah. Pogledajte kako nam poslanik želi dočarati slikovito. Kaže da robuješ Allahu, da ga obožavaš kao da ga vidiš, jer kaže ako ti njega ne vidiš, on tebe sigurno vidi. Subhanallah. To je ono, budi svjestan Allah. U svakom trenutku svoga života budi svjestan svoga gospodara. I zato mi, draga moja braćo, kada razmišljamo o ovom kuranskom ajetu, moramo da vidimo, da svodimo račune sami sa sobom. Da vidimo gdje smo, da vidimo šta smo. Da vidimo da li mi svojim ibadetima koji obavljamo, da li oni imaju funkciju u našim životima. Kada Allah uzvišeni kaže da namaz čovjeka odvraća od onoga što je loše, odvraća ga od ružnih dijela, da mi vidimo kada obavljamo namaz, da li nas taj namaz odvraća u istinu od onoga što je loše. Ili tek onako u formi radi samoga obavimo. Dakle, treba da gledamo suštinu ibadeta koju nam Allah Đelešanuhu propisuje. Mi ćemo sada pročitati uz Allahu pomoć hadis, a prije toga da se sjetim jednom dovom ili fatihom imamu Buharije, čiju hadijsku zbirku čitam. Ridan lillahi fatih. Naslov glasi babun tasvijeti esufufi inda li ikameti wa ba'diha. Kaže poglavlje o izravnjanju safova kod ikameta i poslije njega. Hadathana Ebu Walid Hisham ibn Abdul Malik qala hadathana Shu'ba qala akhbarani Amr ibn Murre qala sami'tu Salim ibn Abil Ja'd qala sami'tu Nu'man ibn Bashir yaqulu qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam pričao nam je Ebu Walid Hisham ibn Abdul Malik njemu Shu'ba, a njega obavijestio Amr ibn Murre da je čuo Salima ibn Ebu Đa'da, ovaj Nu'mana ibn Bešira, gdje govori: Letusavunne sufufekum, evu lejuhalifenne Allahu bejne vuđuhikum. Kaže vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam, ili ćete izravnjati svoje redove u namazu, odnosno poravnjati safove, ili će vam Allah okrenuti vaša lica unatrag. Subhanallah. Ili ćete izravnjati svoje safove, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili će vam Allah vaša lica unatrag okrenuti. Jedan dio uleme kaže da ovaj hadis nam je ukor na ovaj drugi dio gdje Allah kaže da će Allah okrenuti vaša lica unatrag, gdje to znači bukvalno da će Allah čovjeku okrenuti lice unatrag.
A drugi dio leme smatra je li da Allah uzvišeni će baciti, odnosno ubaciti smutnju među taj narod, pa će oni biti u neredu. Kad ne možemo mi jeli da napravimo red u svojim džamijama, onda na mjestima gdje obavljamo namaz, Allah Dželešanu će među takve ljude ubaciti, dakle, ubaciti nered. I zato je od suneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se okretao, kada bi prije, dakle, početka samog namaza, kaže ovdje, dakle, kod ikameta i posle njega, okrenuo bi se svome džematu, pa bi im govorio da trebaju izravnjati safove. Kako bi se na najljepši način pripremili za namaz. Subhanallah, kada govorimo o tome, postoji ulema koja kaže da je to sunet. Dakle, da je to jeli praksa poslanika i da tako treba da radimo. Dok postoji oni koji su malo po tom pitanju jeli rigorozni i oni kažu da je to uvjet za namaz. Ukoliko bi, dakle, safovi bili, ne bi bili jeli u safu, u redu, kaže da bi takav namaz bio pokvaren, odnosno manjkav. Zato mi treba da naše safove izravnjamo kada stajemo, jer trebamo da znamo gdje mi stajemo u svojim namazima. Kada stanemo na namaz, da imamo svijest da smo stali pred Allaha uzvišenog. Mi kao skupina, kao džemat, kao jedno tijelo, kako nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči, treba da stanemo pred svoga gospodara onako da izgledamo najljepšije što možemo. Subhanallah, meni jedna fascinantna rečenica koja je u tumačenju ovog hadisa, moram je ovako sa vama podijeliti u cijelu i čitavu, kaže: neurednost redova skupnog obreda jeste odraz neurednosti učesnika obreda. Subhanallah. Ponovit ću je. Dakle, neurednost redova skupnog obreda, dakle, kada smo na namazu neuredni, misleći da nam nisu safovi lijepi, kaže dalje, jeste odraz neurednosti učesnika toga obreda. Ako su učesnici obreda imaju svijest da staju pred Allaha, oni će lijepo poredati svoje safove. Ukoliko ulazimo tek onako, jel tako, ne znajući ni gdje smo, ni šta smo, onda ćemo ih mi, dakle, i upropasiti. Na taj način, dakle, moramo prvo da poradimo u svojim glavama. Da prvo vidimo šta je u našim glavama. Da li smo tu stvari svoje poredali? Da li smo odvojili ono što je važno od onoga što je manje važno i od onoga što je nevažno u našim životima? To je veoma važno, draga moja braćo. I danas nastaje jedan problem globalno u našem društvu, među omladinom, među učenim ljudima, pa i onima koji su manje učeni, gdje imamo da se ljudi raspravljaju o mnogim stvarima. I učeni i oni manje učeni. Pa imamo da se raspravljamo o stvarima koje su, nazovimo ih, na margini naše vjere. Nećemo kazati da su nevažne. Sve stvari u vjeri su važne. Ali su na margini. I ne zaslužuju uopće da se mi oko njih raspravljamo. Subhanallah, htio bi to barem da ostane za večeras, ako može, kao poruka i pouka svima nama. Da se klonimo rasprave. Jer danas je, ja to mogu primijetiti u svome društvu, pa kada gledam kroz društvene mreže, a to je jedna katastrofa, da Bog dragi sa mnom. Ljudi se komentarišu, raspravljaju, kao da ne razmišljaju da će za svako slovo koje napišemo biti pitani na sudnjem danu. Kao da mislimo samo to će ostati jeli, na društvenim mrežama i gotovo, završit ćemo s time. Ne, to će ostati zapisano, a ti i ja ćemo zato morati račun polagati pred svojim gospodarom. Da mi imamo edeb, kakav je imao imam Šafija kada je raspravljao, onda bi trebali na svakoj kahvi, na svaki razgovor da raspravljamo. A znate li kako imam Šafija raspravljao? On kaže, ja raspravljam sa čovjekom o nekom pitanju. A kaže, Allaha molim da iz njegovih usta izađe istina kako bi ja nešto naučio. Subhanallah. Zamislimo njegovog edeba u raspravi. Kaže, raspravljam sa nekim, a kaže u sebi, kaže, duboko Allaha molim da iz njegovih usta izađe istina. Ne bi li, kaže, ja nešto novo naučio. Ne bi li se koristio od njega. A kod nas u našem vremenu, mi kada stupimo na to polje koje se zove rasprava, mi prvo imamo svijest da smo mi u pravu. I da ja ću pokušati tebe da ubijedim, ali znam da te ne mogu ubijediti. Zato što i on ima isto mišljenje kao i ja. I obojica imamo ovdje isto mišljenje. I šta se desi? Samo se desi među nama, je li tako, jedan spor. Gdje ja vidim tebe na ulicu, da te pokušam zaobići, da te nikako ne selam. E tako se dešava, dakle, nažalost. Dešava se zašto? Zato što ulazimo u bespotrebne rasprave.
Jedne prilike, subhanallah, kaže Muhammed el-Gazali, nije onaj Gazali, klasični učenjak, nego ovaj je rođen 1917. godine, u prošlom stoljeću živi. Kaže on, jedne prilike sam prolazio pored dvije grupe koji se, kaže, tako oštro svađali. Kaže, ja sam prošao i oni su me primijetili. Pa su rekli, kaže, možeš li doći, kaže, da nam presudiš. Pa kaže on, šta je bilo? Oni su se raspravljali da li je ispravno izgovoriti riječ amin posle Fatihe na glas ili u sebi. I sad je tu nastala rasprava, mislim, teška. A uzmimo da je to marginalna stvar naše vjere. Kada ovako pogledamo, jeli, u krug sve, to je marginalna stvar naše vjere. Da li ćeš izgovoriti amin na glas, ćeš izgovoriti u sebi. Ima učenjaka koji kažu moraš na glas, ima oni koji kažu trebaš i u sebi, tako dalje. Dakle, i za jedno i za drugo imat ćemo nagradu kod Allaha, ako Bog. Kaže on njima, kao učenjak, dakle, kako im mudro odgovara. Kaže, to je sve zavisno, kaže, od čovjekovog stanja u tom trenutku. Pa kaže, onaj koji doživi Fatihu tako, da kaže, počne da mu srce brže radi, subhanallah. Kada smo mi stali na namaz, a kada imam učio Fatihu, da smo razmišljali o njenim ajetima, i kada kaže, upuhdi nas sirata al-mustaqim, uputi nas na pravi put, da se mi stresemo. I da doživiš takav osjećaj, da jednostavno na kraju odhukneš i kažeš na glas amin. Kaže on, a drugi izgovaraju u sebi amin, kaže zato što oni znaju pred kakvom veličinom oni stoje. Subhanallah. Kaže, oni znaju pred kakvom veličinom stoje. Stojiš pred Allahom Dželešanu. I zato nemoj da nam bude običaj kada stanemo u namazu, da stanemo kao da smo mi neko obezbeđenje. Znaš, ne potrebe. Zato imajmo u glavi pred kim mi stojim. Kad imaš to u glavi, pred kim stojiš, onda ćeš biti manji od makovog zrna. Jer znaš da stojiš pred Allahom, gospodarom svih svjetova. I na početku to kažeš, Elhamdulillahi, Rabbil alemin. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Kažu ovi što se raspravljali, kaže, mi tebe ništa ne razumijemo. Svarno. Kaže on njima, vi mene nećete da razumijete. Jer kaže, vi hoćete da čujete samo ono što je vama drago. E tako se dešava kod nas kada se raspravljaju. Ako ti kaže ono što te godi i što si ti možda imao plan da kažeš, e onda si dobar. Međutim, ako si slučajno malo mišljenje promijenio, dakle tada ništa ne valja. Islamski učenjaci, posebno Faki, Ebu Hanife, Malik i ostali, oni kažu, raspravljali su se o mnogim pitanjima. I mi ćemo vidjeti da učenici Ebu Hanife, dakle da ne dijeli mišljenje Ebu Hanife o mnogim stvarima. Ebu Jusuf i Muhammed, da im se Allah svima smili. Ali kaže, naša srca su bila jedno. Mi smo se samo mišljenjima dijelili. Naša srca su bila jedno. A mi danas imamo problem gdje naša srca putem te rasprave, jeli, odu na stranu. I zato trebamo, dragama braću, izbjegavati svaku moguću raspravu. Jer znamo nagradu za onoga koji napusti raspravu, pa makar bio pravo. Što kaže poslanik? Garantujemo, sallallahu alejhi ve sellem, garantujemo džennet. Napusti, pa makar kaže u pravu bio. Jel, to je ono gore na početku što smo spomenuli. Da tvoj razum ovlada tvoju strast. Pa da kažeš sebi, e neću mu sad odgovoriti, jer to ako mu ja odgovorim, prebaciš sebi na razum. A taj mizan sebi staviš. Šta će biti ako mu odgovorim? Gotovo, nastaće između nas haos. Nego stavi to, potopi, potišti to i kaže, neću mu odgovoriti. Nek ostane ovako ko što on misli. Jer znam da ga ne mogu ubijeti šta god da mu kaže. Dakle, nisam šafija, nije ni on šafija i nemamo razmišljanja kao imam šafija, da mu se Allah smili, nego gledamo samo da mi budemo pravi. I zato se trebamo ukloniti u mogućnosti što više možemo, što više rasprave. Subhanallah, htio bih da navedem jedan primjer dvojice velikana ovoga umeta, koji su živjeli u Endelosu, a jedan od njih je Ibn Hazm, Zahiri, a drugi je Ebu Velid el-Bađi. Ulema u pravom smislu te riječi. Kaže se za Ibn Hazma da je on bio osnivač, među osnivačima, dakle, Zahiri svog mezheba. Tako ga spominju. Međutim, bio je na tolikom stepenu, dakle, iluma i znanja, da čak mnogi, dakle, iz hanefijskog i drugih mezheba uzimaju njegova mišljenja. Zato što je izrazito bio, dakle, veliki učenjak. Kaže da je odrastao u bogatoj porodici. Izrasto bogatoj porodici. Gdje je babo bio učenjak,
pa i on postao učenjak i nije morao da ide po svijetu da traga za znanjem, nego mu je znanje samo dolazilo. Dakle, dolazili su učitelji koji su ga učili, subhanallah, a spominje se za drugoga Ebu Velida al-Bađija, da je on bio izraziti siroma. Dakle, sada imamo dvije krajnosti. Kaže da je putovao po islamskom svijetu, u Bagdadu, Medini, Mekki, gdje je sticao znanje. I kada se vratio u Endelus, otišao je na dvor i postao je, kaže, kadija. Tako da mu je dugo vremena, dugo godina trebalo da stekne fino bogatstvo. I kažu da je kada je preselio iza sebe ostavio mnogo imetka. I sada, znate, kada imamo rivale u jednom mjestu, u jednom vremenu, i onda oni, jel, pokušavaju, pa koliko i ovdje vidimo u Lemu, pokušavaju da jedan drugog nadvlade. Subhanallah, jedne prilike kada su oni susreli, nije dvojica, kaže njemu el-Bađi, ovaj siromašni, kaže njemu, ja sam vrijedniji od tebe, u smislu da mu je više trebalo u traganju za znanjem. Pa kaže, obišao sam pola svijeta tragajući znanje. I bio sam siromašan. I više sam bio gladan nego što sam bio sit. I obilazio sam svijet tragajući za znanjem. I vratio sam se i kaže, dostigao sam, kaže, svojim znanjem na dvoj. Postao sam kadija. I kaže, sada sam postao, jeli, i moćan. I ugledan. Kaže njemu Ibn Hazm, subhanallah. Pa kaže, to ti ide meni u korist. Kaže, ovaj, kako ide tebi u korist? Pa kaže, ti si bio siromašan i morao si da tražiš znanje kako bi se obogatio. A kaže, ja sam već bio bogat. Ja sam tražio znanje radi znanja. Subhanallah. Kažu da Ibn Hazm učio po zlatnim svjetiljkama. A ovaj, kaže, morao ići napolje pod uličnu rasvjetu da uči. I tada Ibn Hazm kaže, to ti, kaže, meni ide u korist. Jer kaže, tebe je natjerala nužda da to moraš da radiš. A kaže, mene je natjerala želja za znanje. I zato neka na ovaj primjer meni je ovako ostao fascinantan kada sam ga pročitao kod našega Allah rahmeti ili Mehmeda Hanđića, sam našao ovaj podatak. Fascinantan da šta god radi u svome životu, koji god fakultet išao, završio, svaki posao koji radiš u svome životu, da ga radiš sa ljubavlju. Da voliš taj posao, da voliš to što radiš. Jer samo na taj način možemo doprinijeti uspjehu ili prosperitetu ove naše zajednice, naših društva i nas općenito. Drugi hadis koji su za večeras je 718. Njemu se kaže hadesena Ebu Ma'mer kale hadesena Abdul Varis an Abdul Aziz ibn Suhejb an Enes ibn Malik ene nebije sallallahu alaihi wasallam kal, pričao nam je Ebu Ma'mer njemu Abdul Varis, prenoseći od Abdul Aziza ibn Suhejba, a on od Enesa ibn Malika, da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam kazao, eqimu sufufe fa inni erakum halfe zahri. Ispravite svoje safove, ja vas uistinu vidim iza svojih leđa, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ispravite svoje safove, jer ja vas uistinu vidim iza svojih leđa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvu stvar smo pokušali malo da je riješimo u ovom prvom dijelu predavanja, kada je u pitanju ravnjanje safova. Ali ovdje postoji ova druga stvar na koju posebno želim da obratim pažnju, gdje poslanik kaže ja vas uistinu vidim iza svojih leđa. Nama kad neko kaže da nas vidi, mi nećemo možda uraditi ono što smo planirali. Jel? Zato što ćemo se pobojati šta će taj kazati. Zašto? Zato što možda to djelo i nije baš čisto. Zato poslanik ovdje govori, ja vas vidim. Šta god da uradiš, ja te dakle vidim iza svojih leđa. Želeći time da im ukaže da ima neko koji ih gleda. Pored Allaha Dželešanuhu ima i poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji ih gleda. A mi imamo Allaha kao gospodara koji nas u svakom trenutku gledaju. I zato ima jedna fascinantna izjava Abdullaha ibn Omera, sina od Omera ibn Hataba, koji kaže čovjek neće upotpuniti svoje vjerovanje sve dok ne bude potpuno svjestan da ga Allah gleda u svakom trenutku. Pa neka ne čini tajno ono što bi ga na sudnjem danu moglo osramotiti pred svim ljudima. Subhanallah. Zamislimo te svijesti. Nemoj, kaže, tajno da činiš ono što bi te osramotilo na sudnjem danu. Kada dođeš na sudnji dan,
I to se djelo pokaže pred svim ljudima od Adema ali i sada do posljednjeg čovjeka. Kako bi se ti i ja ponašali u takvoj situaciji? Ako djelo nije u redu, sigurno bi nas osramotilo. Da vidite o tvoje babo ili majke ili supruge ili tvoje dijete. Ili zamisli djelo da uz tebe hoda poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da li bi ga mi uradili ili ga ne bi uradili? Neka nam to dakle, bude vaga u načinu kako ćemo se obhoditi prema našim djelima. Da li raditi ili ga ne uraditi? Neka nam to bude samo stavi na tu vagu i samo će se kazati. Jer je čovjek sebi najbolji kadija. Čovjek će najbolje sebi presuditi. Samo treba da sjede, da zažmiri i da sam sebi kaže šta misliš, je li to u redu? Pa dobro, da mi da li bi poslanik to uradi? Ako ne bi, pa nemoj niti uradi. Ako bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio, uradi i ti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem od nas traži, prenoseći normalno da Allaha dželešanu u svaku poruku koju nama daje, njega je Allah obavijestio preko meleka Džibrila. On obavještava svoje ashabe, ashabe obavještavaju nas i sve do sunnjega dana. Ali ono što mi, subhanallah, ono što mi treba da tražimo, jeste da treba uvijek da tražimo od svog gospodara. Neka nam ovo bude na kraju. Još jedno imam kazivanje koje ću sa vama podijeliti, koje je veoma poučno. Za mene je bilo veoma poučno, nadam se da će vam biti ako voda od koristi. Gdje trebamo uvijek, draga moja braćo, da tražimo od Allaha dželešanu. Prvo od njega, a te kasnije onda kada vidimo ishod toga, onda tražiti od ljudi, ako imamo za to jeli, potrebu, imamo nuždu, onda tek se prebaciti na ljude. Ali prvo tražiti svoj gospodara. Subhanallah, fascinantan primjer jeste Abdullaha ibn Amira. Neki ga ubrajaju među ashabe jer je rođen u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on je onaj koji je osvojio Perziju u vrijeme Omera. Perziju, sila koja je u to vrijeme bila hama danas kao Amerika ili Rusija. On je sa svojom vojskom dakle osvojio. Zamislimo samo kako je se veličini, kako je se gromadi insana radi. A za vrijeme hilafeta Osmana, on je bio u Basri, bio je namjesnik. I kaže, njegova dva prijatelja su čula da je njega Osman postavio za namjesnika u Basru, a znaju oni da je on bio velikodušan, da je volio jeli, da podijeli od svoga imetka. Bio imućan i bogat, ali izrasto dijelio na Allahovom putu. Kaže se čak i podatak da je znao na Kurban Bajram izaći na mimber i ništa ne bi kazao osim kaže neka svako uzme, on je imao dakle, stoku. Neka svako kogod želi neka uzme i kaže halalu bilo, ja ću to riješiti, ja ću to platiti. To je bila njegova hudba. Jer na hudbi je podijelio narodu što god je imao. I kaže dvojica prijatelja, oni su otišli, krenuli, kaže, na kamilama, krenuli su prema Basri. Putovanje koje traje danima i sedmicama. I putovali su, ne bili, kaže, od njega šta traže, od njega pomoć. Pa da im on pomogne, jeli, da se malo opskrbi. Subhanallah, kada su došli pred samu Basru, kaže ovaj jedan insan, hajde ovom drugom svojem prijatelju, hajde, kaže, bilo me nešto poslušao. Kaže ovaj, kaže, šta je bilo? Hajde, kaže, da klanjamo dva rekata. I da se, kaže, Allahu zahvalimo što smo došli, evo, alhamdulillah, gotovo smo završili svoj put. Da se zahvalimo Allahu što smo došli do ovdje. I da mu, jeli, zahvalimo što nas je on, što nam je omogućio da dođemo ovdje, sve ove dane smo putovali. Kaže ovaj, naravno, hoćemo. I uzeli su abdes i klanjali su dva rekata. I kaže sad ovaj što je predložio da klanjaju dva rekata, kaže on ovom, šta ti sad misliš? Kada su sjeli da odmori. Kaže ovaj, pa nemam šta ću misliti, kaže, evo, alhamdulillah, došli smo, gotovo, pred samom, malte ne, palačom od, jeli ovom. Kaže, nemam šta misliti, hvala Allahu, pa uspjeli smo doći. Kaže ovaj, ja, kaže, ne mislim tako. Pa kaže, šta je bilo? Kaže, ja ću se vratiti nazad. Ovaj ga pita, zašto ćeš se vratiti, sačekaj, prešli smo, putujemo sedmicama. I došli mi, ti ćeš se sad vratiti za kraja puta. Kaže on, ja sam sad posle namaza učio dovu i tražio od Allaha Dželešanu. I kaže, ja neću da budem od onih koji će tražiti od ljudi. Suhanom. Ja, kaže, hoću da tražim od Allaha. I znam da će mi Allah moj dati. Jer kaže, imam jekin, imam ubjeđenje. I znam da će mi Allah dati. I kaže, on se spremi i nazad. Ovaj, kaže, ode kod Abdullaha ibn Amira. I kada je došao on, ugostio ga fino, Abdullah ibn Amir, su bili prijatelji iz mladosti.
kaže njemu Abdullah ibn Amir, ja sam, kaže, čuo da je sa tobom i krenuo tvoj prijatelj, ibn Džabir. Kaže, ova, jeste, ali Haman, kaže, pred ulazak u grad, kaže, vratio se nazad. Kaže, ovaj, zašto se vratio? I ovaj njemu ispriča. Kaže, tako i tako. Rekao da je iz tog razloga se vratio. Subhanallah, kaže, Abdullah ibn Amir tada je zaplakao. Poznavajući ibn Džabira, on je znao ko je ta insan. Kaže, ja znam da to on nije rekao iz oholosti. Niti zato kaže što je on misli da je on nešto posebno. Nego kaže, znam da je on to sigurno iz ubjeđenja da će njemu Allah dati, kaže, više nego što će sigurno tebi dati. I tada naređuje, subhanallah, svojim slugama, kaže da uzmu 40.000 u to vrijeme, dakle, zlatnika, i kaže da daju onom što je došao, ashab. A kaže, tvome prijatelju ibn Džaviru ponesi duplo, subhanallah. I kaže, sve one stvari što je njemu dao, ono me poslao duplo. I kada je ovaj došao, vratio se u Medinu, iznio je, i on se uvjerio, a onda ibn Džabir uvjerio se u stvari koliko je jekin ubeđenje bilo ibn Džabirov. Da je on u stvari, onaj ko se iskreno na Allaha oslani, on mu je dovoljen. Zato u svome životu, uvijek, posle svoga namaza, tražite od Allaha, jer Allah će sigurno nas opskrbiti odano, dakle se najmanje budemo nadali. Molim Allaha Đelešanu da nas on u tome pomogne. Sada proučimo dovu i da završimo. Amin. Uf bilah min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodaru naš, počasti nas i nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, podari nam svaki hajr i svako dobro na ovom i na budućem svijetu. Gospodar naš, podari nam dženneta, zaštiti nas od džehennema. Gospodar naš, podari nam džennetske ljepote, zaštiti nas od džehennemske vatri. Gospodar, smiluj nam se na ovome svijetu, smiluj nam se dok hodimo dunjalkom. Smiluj nam se, gospodar naš, kada budemo spušteni po zemlju. I smiluj nam se, gospodar, kada budemo proživljeni ispred tebe i kada budemo polagali svoj račun. Gospodar naš, smiluj se onima koji su bajrak islama nosili na ovim prostorima stotinama godina. Molimo te, gospodar, pomozi nas da ga nosimo za našeg vijeka. Molimo te, gospodar, da se bajrak islama na ovom prostoru nosi do sunnjega dana. Molimo te, gospodar naš, ti si onaj koji okreće ljudska srca, pa molimo te da naše srce okreneš pravo i iskrenoj vjeri. Allahumme amin, ja rabbel alamin. Gospodar naš, o ti koji su od milostivih najmilostiviji, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se na danu suda, kada gospodar moj niko neće pomagati osim naša dobra djela i tvoja milost. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.